Dobro večer, poštovani gledalci. Najbolji bosansko-hercegovački nogometaši okupili su se sinoć u Austriji, gdje će boraviti do prve utakmice kvalifikacija za svjetsko prvenstvo 2014. godine protiv Lihtenštajna, koja je na programu 7. septembra. Svi igrači su stigli na odredište osim povrijeđenog Borisa Pandže. Selektor Stušić je danas na treninzima poštedio Lulića, Pjanića, Salihovića i Mujđu zbog lakših povreda. Iako javnost očekuje siguran plasman na svjetsko prvenstvo, stručni štab zna da neće biti lako. Nadam se da ćemo dobro početi, dobar početak i uvijek znak da će se može završiti. Jedinstvena je prilika da niko niko ne podcjenjuje, daleko od toga. Mislim da je ovo prvi put da nije tolika halabuka u medijima i to, da ćemo ovo, da ćemo ono, niko ništa ne obećava. Čak i igrači su postali vrlo oprezni što ovo pročitam, što kažu, to je dobro. To znači treba više očekivati na terenu.